Posle uspeha vaterpolista Radničkog i mlađih muških selekcija kluba, ponovo se javila ideja za osnivanjem ženske vaterpolo ekipe. Slično se pokušalo 2014. godine, ali projekat nije dugo trajao. U Radničkom trenutno trenira oko 20 devojčica koje uče osnove vaterpola. Za formiranje selekcija koje bi nastupale na domaćim takmičenjima, potrebno je da se upiše veći broj članova raznih godišta. Nakon osvajanja regionalne lige osnovala se ženska sekcija. Sada su planovi da oformimo tu ekipu mlađih uzrasnih kategorija koja bi se takmičila do kraja godine u Kupu Srbije i na prvenstvu Srbije. Tako da ovim putem pozivamo što više devojčica da se prijave i naši planovi su eto takmičenje u domaćem prvenstvu kao i na regionalnoj sceni. Treninzi su za sve zainteresovane devojčice besplatni. Klub je otvoren i za srednjoškolke, ali je akcenat stavljen na upis devojčica do 14 godina. Mogu se prijaviti i neplivači, koje treneri najpre uče da plivaju. Devojčice koje dolaze kao dobri plivači i sa predznanjem u vaterpolu usavršavaju tehniku i rad sa loptom. Mogu da se prijave devojčice svih starosnih kategorija, što znači 2002. i mlađe, 18 godina i mlađe. Naravno, baza je na mlađim kategorijama, bilo bi poželjno devojčice od 1. do 4. razreda. Nije bitna nikakva osnova, znači ne moraju znati ni da plivaju, mi ćemo ih obučiti, krećemo odatle. Besplatno je, članarina će biti besplatna do daljnjeg, upis je besplatan, tako da njihovo je samo da dođu. Istovremeno sa upisom devojčica, Radnički vrši i prijem dečaka uzrasta do 10 godina u školu vaterpola. Ona je otvorena za sve koji žele da nauče osnove ovog sporta i krenu stopama šampionske generacije Radničkog.